U današnjoj temi ćemo govoriti nešto više o imunološkom sustavu i kako ćete vi na najbolji način napraviti vaš imunološki sustav praktično neuništivim, da se više nikada ne razbolite od nekakve druge bolesti. Ili ukoliko ste možda sad u fazi nekakve bolesti i oboljenja, da se vaša bolest itekako jednostavno ili puno bolje rješava. Ovo je praktično jedan od najvažnijih video zapisa u vašem životu što ćete ikada ga čuti i molim vas lijepo, budite mi pažljivi cijelu emisiju i apsolutno do kraja me slušajte jer ću vam dati sve najbolje načine kako ćete vi, dakle, vaš imunološki sustav napraviti toliko jakim da on praktično neće oboljevati. Jer mi kada danas govorimo o imunološkom sustavu, ja kada govorim mojim dragim pacijentima ovdje kod mene u ordinaciji, vi ćete meni imunološki sustav našega tijela predočiti kao jednu skupinu sitnih malih vojnika za lakše razumijevanje, koji ih imaju milijarde u našemu tijelu i koji cijelo vrijeme, ajmo tako reći, cirkuliraju u našem organizmu, tražeći i skenirajući za one nešto što mi zapravo nazivamo štetni patogeni ili antigeni, ajmo tako reći. Ono što se zapravo događa, imunološki sustav je jedan od najkompliciranijih sustava ljudskog organizma. On uglavnom služi da bi se organizam obranio od zaraznih bolesti. Ponekad taj isti sustav napada i organizam, pa dolazi do pojave takozvanih autoimunih bolesti. Ono što zapravo se mora, dakle, znati i često se zapravo i događa. Ponekad naš imunološki sustav ne samo da uništava sve one štetne patogene ili rekli smo antigene u našemu tijelu, nego ponekad greškom naš imunološki sustav radi određenu vrstu, ajmo tako reći, napada na naše zdrave stanice i rekli smo onda dobivamo one klasične bolesti koje mi danas nazivamo autoimune bolesti. Ono što je zapravo ključno za reći, mi kada govorimo o našem imunološkom sustavu, on ima nekoliko jako ključnih, ajmo tako reći, sastavnih dijelova koji će vama deaktivirati upale u vašem tijelu. Ono što se zapravo događa, moramo reći da koža, gornji dišni put i sluznica probavnog trakta onemogućuje prodor većine uzročnika zaraznih bolesti poput bakterija, virusa i parazita. Dakle, oni mikroorganizmi koji se na kraju krajeva nalaze u našem tijelu, oni nama mogu ući putem kože, mogu ući putem gornjih dišnih puteva i imamo nešto što mi nazivamo probavni trakt. Dakle, to su tri glavna načina kako će se naš imunološki sustav na početku boriti protiv nekakvih štetnih mikroorganizama koji su došli u naše tijelo. Međutim, kada su ipak, dakle, prošli ti štetni mikroorganizmi ili kožu ili, dakle, gornje dišne puteve ili sluznicu probavnog trakta, onda tu dolazi do perspektive da se počinju u našemu tijelu aktivirati nešto što mi nazivamo leukociti ili bijela krvna zrnca. Mi kada govorimo o bijelim krvnim zrncima, njih ima nekoliko vrsta i oni djeluju protiv virusnih infekcija te imunoglobulini u slučaju bakterijske infekcije. Te imamo nešto što se naziva crijevni mikrobiom koji su prijateljski mikroorganizmi koji se nalaze u našem probavnom sustavu. Dakle, još jednom, dakle, leukociti, imunoglobulini i crijevni mikrobiom će štititi nas od, dakle, potencijalnih razvijanja upala u našem organizmu. I mi kada govorimo o samom imunološkom sustavu, mi imamo dva vrste imunološkog sustava. Prva vrsta imunološkog sustava je nešto što mi nazivamo urođeni imunološki sustav. To je onaj dio kada se rodimo od majke naše dobijemo, dakle, urođeni imunitet i on kao takav još nema specifične, ajmo tako reći, zadatke, nego on sa vremenom se počinje adaptirati. I to ono što se događa kada ste mali, kada je djeca su u pitanju, imunološki sustav jako brzo reagira, ali još uvijek ne zna direktno prepoznati, dakle, štetne mikroorganizme, nego jako široko napada. I što ono jako bitno za reći za urođeni imunološki sustav,
Urođeni imunološki sustav, rekli smo, napada štetne bakterije na široko i jako brzo, ajmo tako reći, izaziva upal u našemu tijelu i našemu organizmu. To je prva vrsta, dakle, imunološkog sustava. Postoji druga vrsta imunološkog sustava koji se naziva stečeni. Dakle, to je onaj dio što mi tijekom godina svoga dakle, života naučimo naše tijelo i naš imunološki sustav da se specijalno bori protiv štetnih mikroorganizama ili štetnih patogena. To je ona situacija kada se dogodilo da vi ste se u vašem životu nekad susreli sa štetnim bakterijom, virusom, gljivicom ili slično i vaše tijelo, ili zapravo naše tijelo, je zapamtilo taj specifični dakle, mikroorganizam i drugi puta ako vas on napadne, naš imunološki sustav puno jednostavnije deaktivira upal. Dakle, imamo urođeni, imamo stečeni imunološki sustav. I kao što sam rekao na početku emisije, praktično glavni dio našeg imunološkog sustava i ono koji dakle, rješava vaše upale je nešto što mi nazivamo bijela krvna zrnca ili leukociti. I oni kao takvi se dijele na specijalne vrste. Mi kada govorimo o specijalnim vrstama leukocita, moramo reći da imamo dvije vrste koje se nazivaju fagociti i limfociti. Fagociti gutaju uljeze, razgrađuju ih, ja mu tako reći, žvaču, a limfociti se razgrađuju na još dvije vrste, B limfociti koji stvaraju antitijela i upozoravaju te limfocite da ubijaju same patogene. Dakle, to je onako u najkraćim verzijama reći od čega se nalazi ta bijela krvna zrnca. Ona, ajmo tako reći, patroliraju sa nečim u našemu tijelu što mi nazivamo limfni sustav. Limfni sustav je mreža koja je razasuta po cijelom našemu tijelu i ima veliki broj, ajmo tako reći, onih limfnih čvorova koji se nalaze u, vratu, u pazuhu, preponama i slično u našemu tijelu i našem organizmu. I mi kada zapravo govorimo o mreži limfnih žila koji skupljaju višak tekućine iz tkiva u cijelome tijelu, a zatim je vraćaju u krvotok. Mi kada govorimo, ako imunološke stanice u limfnom čvoru prepoznaju komade patogena, aktivirat će se, replicirati i napustiti limfni čvor u potrazi za samim štetnim klicama, što je jako, naravno, bitno za reći. I onda, ajmo tako reći, da naš imunološki sustav ima jako veliki broj načina kako da on deaktivira, dakle, te štetne patogene u našemu tijelu. Na razne vrste načina. Rekli smo, one su jako interesantne stanice koje se nazivaju fagociti, ono doslovno kada pronađu štetni patogen, on ga doslovno pojede. Kao, ajmo tako reći, jedna verzija jednostavno gutanja štetnih mikroorganizama. Dakle, naše tijelo je čak u stanju proizvoditi određene vrste kiselina koji će deaktivirati, recimo, štetnog patogena. Naš imunološki sustav je apsolutno u stanju stvarati vodikov peroksid koji stvara oksidaciju i ubija patogene. Leukociti stvaraju enzime koje uništavaju patogene, uzrokuju upale i sluz koja uništava štetne mikroorganizme i naš imunološki sustav, rekli smo, ima jednu od onih najbitnijih perspektiva da on puno puta uspije zapamtiti onaj štetni mikroorganizam koji je bio u vašem tijelu, rekli smo, ili patogen, i on drugi puta kada dođe, on ga puno jednostavnije aplicira i zapravo deaktivira. I mi kada govorimo o našemu organizmu, rekli smo, praktično cijeli život naš imunološki sustav radi savršeno, recimo u 99% slučajeva, međutim ponekad naše tijelo se jednostavno, dakle, razboli i mi, i ja kad govorim o ovim pacijentima, mi jednostavno je jedna od glavnih zadaća našega tijela i nas osobno da značajno pojačamo naš imunitet. I ono što vam je još jako bitno za reći, i te štetni patogeni imaju svoje, dakle, mehanizme kako da se brane od tih imunoloških stanica, imunološkog odgovora. One itekako imaju mogućnost da se čak repliciraju, da se, ajmo tako reći, u našemu tijelu sakriju, imitirajući zdrave vrste stanica. Dakle, čak imate mogućnost ovih štetnih mikroorganizama da imaju, dakle, nekakve receptore koji blokiraju ulaz, recimo, vitamina D u naše stanice, koji je jako bitan dio našega imuniteta, pa duže ostaju u našemu tijelu. I mi kada zapravo govorimo, znaju se čak sakriti u nakupinama kalcija u našemu tijelu i možemo reći da znaju pobjeći od imunoloških stanica našega tijela. Mogu biti u jednom, recimo, zglobu
pa dolazi u drugi zglob i treći zglob, dakle, ajmo tako reći, bježe po našemu tijelu i našem organizmu, dok i naše imunološke stanice ne nađu i deaktiviraju. I ovo što sam vam rekao, to je praktično najjednostavnija verzija objašnjavanja što radi naš imunološki sustav u našem organizmu. I rekao sam, glavna zadaća će vašega tijela biti da vi vaš imunološki sustav dovedete do te razine da praktično deaktivira sve te upale i da smo rekli da leukociti, imunoglobulini i naš crijevni mikrobiom radi na optimalnoj razini i da se vi zapravo nikada nećete razboliti. Na prvom mjestu što ću vam preporučiti, vi ako želite vaš imunološki sustav dovesti do toga da se više nikada ne razboli, i prije svega morate razmišljati o adekvatnoj prehrani. Adekvatna uravnotežena prehrana, bogata sa svježim voćem, svježim povrćem, cjelovitim žitaricama, rekli bismo zdravim čak probioticima. Zdrava hrana osigurava hranjive tvari, vitamine, minerale koje bi nas održala jakima i zdravima. Moramo reći da bitno je dobiti potrebite minerale i vitamine iz pravilne hrane i na kraju krajeva morate razmišljati o tome da je ključ dio vašeg imuniteta bit će zdrava prehrana. O tome sam puno puta pričao na mome kanalu, molim vas pronađite ove video zapise. Na drugom mjestu, vidite kako morate voditi računa, što veliki broj vas ne radi. Vaš imunološki sustav se nalazi u puno boljoj perspektivi ako mi redovito vježbate. Dakle, redovito vježbanje, ono što se znači, i sva istraživanja zapravo pokazuju, mi bi trebali minimalno, čak i za one starije osobe, vježbati barem nekakvih 150 minuta u jednome tjednu. Za lakše razumijevanje odvojite si barem 20 do 30 minuta u jednom danu da odradite lakše, teže vježbe, kako god. Uglavnom, bitno je za vama za reći da vježbanje je jedan od onih izvanrednih pojačivača, dakle, vašega imuniteta. Na trećem mjestu ću vam reći, veliki broj vas ne zna da osobe, ako nemate dakle, zdravu tjelesnu težinu, specijalno ako imate prekomjernu tjelesnu težinu, što je sada jedan veliki problem u današnjem svijetu, da prekomjerna tjelesna težina uništava vaš imunitet. Ajde, molim vas, ovo mi jako lijepo zapamtite. Dakle, vaš zadatak da vaš imunitet bude čvrst, siguran i jak cijeli život biti će održavanje normalne zdrave tjelesne težine. Dakle, debljina, pretilost, dakle, uništava imunitet, zdrava tjelesna težina ili normalna tjelesna težina značajno poboljšava situaciju. Na četvrtom mjestu ću vam reći, jedan od glavnih razloga zašto se vaš imunitet značajno pogoršava biti će kroničan stres u vašem organizmu. Vi ako ne znate se na pravilan način, dakle, boriti protiv stresa, a ja na mom kanalu sam dao nekoliko desetaka video zapisa prirodne kontrole stresa, morate znati da bilo koji aktivni stres koji duže vremena dakle, djeluje u vašem tijelu i vašem organizmu stvara velike količine upala i vaš imunitet slabi. Dakle, morate mi voditi računa na bilo koje prirodne načine, to hoću da me lijepo zapamtite, dakle, prirodne načine kontrole stresa će vaš imunitet pojačavati. S druge strane, vi ako se ne znate boriti sa stresom, pa ga rješavate na potpuno pogrešne načine, vaš imunitet ide sve lošije. Ja mislim da veliki broj vas itekako zna kada se nekakav stresna situacija dogodila u vašem životu i malo težega tipa, vi značajno ili veliki broj puta u vašem životu ste oboljeli. Dakle, stres, kontrola stresa će vama značajno ojačati vaš imunitet. Na petom mjestu ću vam reći, vi ako mislite vaš imunitet držati pod kontrolom, vi morate apsolutno redovito spavati. Kronična nesanica, što veliki broj vas ima, kritično uništava imunitet iz perspektiva. Kao i uvijek na mome kanalu sam rekao nebrojeno video zapisa i važnosti spavanja. Jedno od onih glavnih razloga zašto vi trebate adekvatno i kvalitetno spavati biti će ojačavanje vašega imuniteta. Dalje, kada razmišljamo o jačanju našega imuniteta, moramo razmišljati da apsolutno ograničimo alkohol i apsolutno da osobe ne puše, što je jako bitno za reći. Dakle, to nećemo ni pričati, dakle, alkohol, cigarete uništavaju vaš imunitet i apsolutno loša prehrana. Vi ako redovito konzumirate namirnice bogate šećeru, rafiniranim prerađenim ugljikohidratima, na bazi bijeloga brašna, bijele riže, bijele tjestenine, ako redovito konzumirate, dakle, namirnice koje su krcate sa mesom, specijalno prerađenim mesom, ukoliko redovito jedete, dakle, nezdrave masnoće kao što su hidrogenizirana ulja, suncokretovo ulje, repičino ulje i slično, brzu hranu, dakle, slatke sokove
i dakle slično koje sam puno puta pričao na mome kanalu, i kompletno uništavate vaš imunitet i rekli smo oni štetni patogeni u vašem tijelu izvanredno lako ulaze u vaš organizam. Dakle, kontrolirajte prehranu i izbacite loše namirnice. I samo jako lijepo saslušajte. Ovaj dio emisije zadnjeg dijela ću vam govoriti o najbitnijim nutrijentima koji značajno pojačavaju vaš imunitet. Rekli smo, ako ovo unosite u vašem organizmu, vi ćete na nevjerojatan način ojačati vaš imunitet. Prvo što ću vam reći, kao i uvijek, trudimo se uz namirnice uzimati adekvatne minerale i vitamine. A specijalni, dakle, vitamini koji vama značajno ojačavaju imunitet, govorimo specijalno o vitaminima A, C, D i vitaminima B skupine koji igraju nevjerojatnu ulogu u vašem organizmu. Dakle, zapamtite mi, A, C, D i B su vitamini koji vi želite prije svega unositi uz hranu, ili ako to niste u mogućnosti, kupite si adekvatne, dakle, kvalitetne dodatke prehrane. Ovo su ključni vitamini za vaš imunitet. Na drugom mjestu ću vam reći, što se tiče minerala, jedan ključni mineral koji vama značajno pojačava imunitet ili održava vaš imunitet na savršenoj perspektivi biti će vam cink. Dakle, opet, hrana bogata sa cinkom, dodaci prehrani na bazi cinka izvanredno pojačavaju vaš imunitet da bude i na izvanredno dobroj situaciji. Na trećem mjestu ću vam reći, postoji jedan hormon koji se naziva melatonin koji se značajno izlučuje kada mi idemo spavati. Proizvode ga jedna mala žlijezda u našem mozgu koja se naziva epifiza. Melatonin kao takav je pokretač ili imunološkog sustava. Danas znamo da bijela krvna zrnca ili dakle glavni dio imunološkog sustava imaju melatoninske receptore. Čini se da melatonin je čimbenik uključivanja aktivnosti čak i onih T stanica posebne vrste. I još nekoliko jako bitnih informacija. Mi kada govorimo o aktivaciji imunološkog sustava na izvanrednu razinu, prije svega govorimo o jednoj žlijezdi koja se naziva štitnjača. Štitnjača ima specijalan, dakle, utjecaj na naš, dakle, imunitet ili imunološki odgovor u odnosu na same patogene. I vi, ako mislite vašu štitnjaču dovesti na najbolju moguću perspektivu, morate, dakle, razmišljati o tome da u vašem tijelu imate adekvatnu količinu joda i selena. Dakle, jod i selen su opet dva minerala koji igraju ključnu ulogu u funkcioniranju štitnjače, i kada je vaša štitnjača zdrava, vaš imunitet je izvanredno dobar. I još jedan mineral značajno bitan je za imunitet biti će vam željezo. I mi kada zapravo govorimo o samom željezu, ono je jako bitno za aktiviranje samog našeg imunološkog sustava i još jedna izvanredno bitna situacija. Dakle, rekli smo, željezo ćemo isto tako unositi uz hranu i namirnice. Postoji nešto što se nazivaju omega-3 masne kiseline. Ovo su jedna od onih najbitnijih nutrijenata u vašem tijelu što vidite kako želite. Omega-3 imaju nevjerojatnu mogućnost pojačavanja našega imuniteta. Omega-3 masnih kiselina kao i uvijek imate u ribi, specijalno divlje ulovljenoj masnoj ribi, kao što su sardina, skuša, losos, haringa i slične vrste riba, i imate veliku količinu, dakle, recimo u nečem što se naziva riblje ulje ili ulje jetre bakalara. I mi kada govorimo omega-3 masne kiseline su čak dostupne u ulju algi koja je dobivena zapravo na potpuno biljnoj razini, i moramo reći da apsolutno omega-3 masne kiseline djeluju izvanredno protuupalno i značajno pojačaju vaš imunitet. I na zadnjem mjestu ću vam reći, ako vaš imunološki sustav redovito hranite sa probioticima, probiotika imate jako puno, u probiotici se nalaze naravno u kefiru, acidofilu, recimo na jogurt sa oznakom LGGA, kiselom fermentiranom povrću, kao što su kiseli kupus, kiseli krastavci, kisela, paprika. Imate u nečem što se naziva kimchi, nešto što se naziva natto, kombucha i slične vrste namirnica koje sam puno puta pričao na mom kanalu. Vi ćete na izvanredan način vaš imunitet, dakle, jačati. Ajde, molim vas, sve ove preporuke, vi ako njih usvojite, bit ćete praktično sigurni da vaše tijelo će dakle, imati izuzetno jak imunološki odgovor i bilo koju posljedicu vašega tijela i vašega organizma ili potencijalan, dakle, napad štetnih mikroorganizma ćete super jednostavno deaktivirati. Nekoliko tisuća video zapisa koje sam namijenio svima vama iz perspektive poboljšavanja vašeg zdravlja na potpuno prirodan način. Sve što vi trebate ovdje dole ispod video zapisa potpuno besplatno da se pretplatite